Raste broj građana koji napuštaju Bosnu i Hercegovinu i odlaze trbuhom za kruhom. Više informacije ima naš novinar Radoš Krstojević. Radoše, izvoli. Iz dana u dan sve je više onih koji napuštaju Bosnu i Hercegovinu. Jedna od slobodno možemo reći obećanih država za BiH državljane je Slovenija. To potvrđuju i zvanični podaci. Oni kažu da je samo u prvih 10 mjeseci ove godine u Sloveniju u potrazi za zaposlenjem otišlo više od 16.000 građana Bosne i Hercegovine. Prema procjeni stručnjaka, zbog zapošljavanja građana Bosne i Hercegovine u Sloveniji, država godišnje gubi više od 3 milijarde konvertibilnih maraka. Međutim, još veći problem u cjelokupnoj situaciji je taj što se radi ovdje samo o podacima o jednoj državi. Analitičari sa kojima smo razgovarali zbog toga s pravom pitaju šta bi se zaista desilo i koliki bi zaista gubici bili da se računaju sve zemlje Europske unije i svijeta u koje su građani Bosne i Hercegovine otišli u potrazi za boljim životom. I dok se političari međusobno prepiru i bore za glasove i fotelje, Bosnu i Hercegovinu svaki dan napuštaju građani nezadovoljni trenutnim stanjem u zemlji, a konkretne strategije za sprečavanje masovnog odlaska nema. Prema podacima Agencije za statistiku BiH, u 6 godina prije pojave pandemije virusa korona, državu je napustilo više od 500.000 ljudi. Podaci Agencije za rad i zapošljavanje BiH govore kako je zaključno sa 30. novembrom 2020. godine u Sloveniju otišlo 6.618 radnika, a samo u 10 mjeseci ove godine čak 16.198 građana BiH, što je čak za 0,66% više u odnosu na 2018. godinu, koja je do sada bila godina sa najviše ostvarenih posredovanja u zapošljavanju. Ekonomisti su izračunali da je broj od 16.000 zaposlenih građana BiH u Sloveniji približno jednak ukupnom broju zaposlenih u 4 najveće kompanije u BiH koje imaju ukupni godišnji prihod oko 3 milijarde maraka. To znači da BiH na godišnjem nivou gubi upravo tih 3 milijarde koje bi bile generisane kroz nove vrijednosti koje bi ovi radnici kreirali da su ostali u BiH. To je broj od 16.000 radnika, što bi bio jedan ozbiljan proizvodni kapacitet koji bi davao kako doprinose, tako plate fondovske i na kraju krajeva direktne poreze za Republiku Srpsku. To se ne prepoznaje u Ministarstvu rada, to se ne prepoznaje u Ministarstvu privrede, a izgubiti najkvalitetnije ljude pokazala je i analiza Zavoda za statistiku da polukvalifikovanih ljudi imamo manje od 10%. To znači da su oni već svi otišli, a bez njih zaista ne možemo ni sazidati kuću, a kamoli zgradu. Odlazak je na kratko usporen prošle godine zbog pandemije i mjera koje su bile na snazi, ali je ponovo intenziviran tokom ove godine. Upravo zbog toga Bosna i Hercegovina ubrzano ostaje bez radno sposobnog stanovništva, a nadležni ne rade ništa da građane zadrže na ovim prostorima. One najave koje su postojale da onog momenta kada zabrana putovanja i kretanja i restrikcije sa putovanjem i kretanjem i zapošljavanjem, a koje su bile uzrokovane pandemijom koronavirusne bolesti, budu umanjene, dakle te restrikcije, da će se ponovo nastaviti trend, čak i ubrzati da ljudi koji su zbog pandemije morali odložiti svoje zaposlenje i preseljenje u treće zemlje, odnosno odlogu o emigraciji sa ovih prostora, da će u godini kada to počne popuštati, da će se ubrzati taj proces. Ako se trend iseljavanja nastavi, to će donijeti niz socioekonomskih problema jer nedostaje radnika u svim branšama, a BiH je već postala zemlja starih. Zbog sve većih emigracija predviđa se da će se broj stanovnika u BiH do 2070. godine sa sadašnjih 3,5 miliona smanjiti ispod 1,6 miliona.